Udruženje Srce za djecu oboljelu od raka od prošle godine posebnim aktivnostima obilježava svaki 15. dan u mjesecu, datum koji je namijenjen sjećanju na sve male heroje koji nisu više sa nama. Ovo je dan koji je posvećen i njihovim roditeljima, neprestanoj borbi, strahovima i neizmjernom bolu koji ostaje iza. S ciljem da javnosti približe svu patnju kroz koju prolaze i mali heroji i njihovi roditelji, snimljen je i film koji će simbolično biti prikazan sutra. 15. decembra smo željeli posebno skrenuti pažnju na naše male velike heroje koji nisu preživjeli maligno boljenje i na njihove porodice, jer zaista oni imaju mnogo problema, mnogo nerazumijevanja od strane društva, a ovaj 15. decembra ovaj ime Morijan ćemo obilježiti premijerom, to jest online i TV premijerom filma Sa druge strane medalje. Ovo je zaista jedan poseban film čiji je glavni akter jedna od naših tugujućih majki, naša Tanja Kišić, majka našeg heroja Rijada. U ovom filmu ona zaista vrlo otvoreno govori o svom gubitku, o liječenju, o bolesti i na jedan vrlo jasan način približava gledaocu cijelu tematiku gubitka i uopšte borbe sa malignim oboljenjem i jasno daje upute kako bi okolina trebala da se ponaša i kako da odreaguje u tim trenucima. TV i online premijera filma Sa druge strane medalje režiserke Aide Kauković, a čiji je glavni akter hrabra majka Tanja Kišić, Rijadova majka, Imranova i Bilalova majka, bit će upriličena sutra u 9 sati na YouTube kanalu Udruženja. Isti dan film će prikazati i brojne televizijske kuće, među kojima je i radiotelevizija Lukavac, dajući svoj doprinos ovom projektu. Ovo, ja sam rekla i nekako i Tanji u našem razgovoru, da su ovo vrlo dobre upute, jer naše društvo zaista ima dobru namjeru, ali vrlo često neadekvatno odreaguje, što zna završiti povrijeđenim osjećanjima naših roditelja, jer ipak to je tugovanje jedan dugotrajan proces i potrebno je za naše roditelje zaista puno razumijevanja, puno i pažnje, puno ljubavi. Tako da, evo, iskreno se nadamo da ćemo ovog 15. decembra uspjeti ovu tešku temu približiti našem društvu i na taj način jednom stranom olakšati našim tugujućim roditeljima, jer evo svi oni koji su prošli kroz našu grupu podrške tugujućih roditelja gledajući ovaj film su stekli jedan vid razumijevanja, njima je to mnogo značilo, tako da će im mnogo značiti i da svako od nas, svi pojedinci koji čine ovo naše društvo, pogledaju, nauče, educiraju se, šta je to što oni mogu uraditi kao dio društva za tugujuće roditelje. I na kraju krajeva film služi tome da održimo sjećanje. U Bosni i Hercegovini na godišnjem nivou bude registrovano oko 100 novoboljele djece, od kojih veliki procenat bude izliječen. Stoga je podrška društva i sistema neizmjerna, kao i udruženja kojim brojnim projektima nastoji olakšati proces liječenja i malim herojima i njihovim roditeljima. Proces izlečenja je mukotrpan, dug i neizvjestan. Ono što najteže pada djeci i roditeljima je odvojenost u momentima liječenja, što će za djecu sa Tuzlanskog kantona biti riješeno otvaranjem roditeljske kuće u Tuzli. Kako navode iz udruženja Srce za djecu oboljelu od raka, radovi su u toku, a ukoliko se proces bude odvijao planiranom dinamikom, njeno otvaranje se može očekivati polovinom sljedeće godine. Pored navedenog, udruženje u okviru novogodišnjih aktivnosti krenulo je i sa projektom podjele novogodišnjih paketića, sve s ciljem da malim anđelima vrate osmijeh na lice.